Zakone koje je donala Narodna skupština su neprikosnoveni. Ovo je očajnički pokušaj da nelegalni visoki predstavnik obezbedi legalitet svojih odluka preko Ustavnog suda. Ali nelegalni predstavnik ne može napraviti legalne procese. Također, ovo je dokaz da kada nisu uspjeli da poremete odnose u vladajućoj koaliciji, raznim ponudama i djelovanjem, nisu uspjeli da stvore borbenu opoziciju, jer ponavljam, dve trećine opozicije je glasalo za ove zakone koje je potpisao gospodin Dodik i koje je objavljeno u sludnom glasniku. Dakle, ovo je dve, preko dve trećine naroda Republike Srpske i ovo je udar na dve trećine naroda Republike Srpske, ovo je udar na Ustavni poredbak Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ovo je udar na mir i bezbjednost svih građana Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i pokušaj da se na bilo koji način stvore krizne situacije kada bi arbitri pozivali u pomoć neke druge, da kažemo, faktore. U svemu su promašili. Što se tiče gospodina Dodika, ovaj, sigurno je da će oni ovim svojim postupcima uticati na to da za sve ove odluke koje je potpisao jednog dana dobije spomenik, a ne optužnicu. A što se tiče Republike Srpske i Narodne skupštine, djelujemo institucionalno, pravno, zaštitit ćemo sve naše građane i bilo bi ovaj, nemoguće da svi narodni poslanici koji imaju imunitet za svoj što su glasali i predsjednik Skupštine, takav isti imunitet ne prenose na predsjednika Republike i predsjednika vlade koji su izvršili ono zašto su oni digli svoju ruku.